građanima grada Niša. Komisija za nagrade grada Niša na sednici održanoj 25. decembra 2013. godine jednoglasno je donela odluku o dodeli nagrade grada Niša 11. januar. Dobitnici nagrade grada Niša 11. januar najvišeg priznanja grada za 2013. godinu su Prva Niška gimnazija Stevan Sremac, Fudbalski klub Radnički, Niški simfonijski orkestar. Do sada najmlađi dobitnik, učenik trećeg razreda Mašinsko-tehničke škole, 15. maj, Jovan Milić. Profesor dr. Zoran Radovanović, direktor kliničkog centra. Nemanja Radulović, muzički umetnik. I posthumno Miroslava Jovanović, predsednica Udruženja samohranih majstora.